Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jesenica za petak 28. maj. Moje ime je Daša Stanošević. Epidemijska situacija u zemlji je sve bolje i stabilnija, pada procenat pozitivnih u odnosu na testirane i on prema poslednjim podacima iznosi oko 3%. Stabilizaciji doprinosi imunizacija, kažu stručnjaci, a zaključno sa 28. majem u Smederevskoj Palanci vakcinisano je 13.119 osoba ili 36,4% punoletnog stanovništva. Obe doze primilo je 10.446 osoba, to jest 29,1%, a ukupno je dato oko 24.000 vakcina. Glavni vakcinalni punkt u prostorijama bivše apoteke Zdravlje radi svim radnim danima izuzev nedelju od 8 do 19 časova. U COVID ambulanti Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci tokom jučerašnjeg dana ukupno je obavljeno 52 pregleda. Od tog broja prvih pregleda bilo je 13 i 39 kontrolnih. Testirane su 22 odrasle osobe i nije bilo ni jednog pozitivnog pacijenta. U dečijem i školskom dispanzeru testirano je jedno dete koje je bilo pozitivno na koronavirus, potvrdili su nadležni iz ove zdravstvene ustanove. A zbog smanjenog broja pacijenata pozitivnih na koronavirus, kao i zbog smanjenog broja prvih i kontrolnih pregleda, COVID ambulanta koja se trenutno nalazi u objektu centralne zgrade Doma zdravlja, biće premeštena u objekat ambulante na Koloni od nedelje 30. maja. Radno vreme ambulante biće od 8 do 18 časova tokom svih 7 dana u nedelji. U opštoj bolnici Stefan Visoki u Palanci trenutno je na lečenju od koronavirusa 13 pacijenata. U danu iza nas bilo je 2 otpusta i 1 prijem. U COVID ambulanti infektivnog odjeljenja obavljeno je 30 pregleda, od toga 8 prvih i 22 kontrolna. U mesnoj zajednici Kolonija u Palanci danas su asfaltirani trotoari u ulicama Đure Daničića, Kosmajski i Beogradski. U pitanju su radovi koji su preostali nakon što su ove tri pomenute ulice kompletno rekonstruisane pre pandemije koronavirusa. Tada je, osim asfaltiranja, obavljena zamena vodovodne mreže i urađena je nova kišna kanalizacija. Pomenute radove finansirala je lokalna samouprava. Penzioneri u Srbiji, čija mesečna primanja ne prelaze ček od 29.378 dinara, mogu da se prijave na besplatnu rehabilitaciju u banjama, a konkurs se završava u ponedeljak 31. maja. Prema informacijama koje smo dobili od nadležnih iz opštinske organizacije penzionera Smederevske Palanke, do sada je prijavljeno 220 najstarijih građana sa teritorije naše opštine, a pravo na besplatan boravak i rehabilitaciju u banjama ima njih 126 koji do sada nisu koristili ovu pogodnost. U prisustvu visokih zvanica održano je svečano otvaranje renoviranih prostorija šah kluba Jesenica. Prisutne goste je pozdravio Nikola Vučan, predsednik opštine Smederevska Palanka, Rodoljub Stanimirović, zamjenik predsednika Skupštine opštine Smederevska Palanka. Renovirane prostorije šah kluba Jesenica svečano je otvorio Dragan Lazić, predsednik Šahovskog saveza Srbije. Uzbudljiv finiš opštinske jeseničke fudbalske lige. Na tabeli Glavaši i Palanka vode sa po 23 boda, a u poslednjem 14. kolu Glibovčani gostuju u Baničini, dok Palanka putuje u Mramorac. U slučaju istog broja bodova Glavaši u prednosti jer ima bolji međusobni skor. U ovom kolu Slobodna je budućnost iz Ratara, a u Pridvoricama se sastaju Beli Orlovi i Šumadije iz Zazanje. Utakmice su na programu u nedelju u 17 časova. U Palanci u subotu pre podne pretežno sunčano, dok se posle podne očekuje promenljivo oblačno vreme. Duvaće umeren do pojačan severozapadni vetar. Minimalna temperatura biće 11, a maksimalna dnevna iznosiće 21 stepen. U nedelju dalji pad dnevnih temperatura, a meteorolozi do srede najavljuju promenljivo oblačno vreme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Biće relativno sveže za ovo doba godine, a maksimalna temperatura kretaće se od 17 do 23 stepena. Informacijama o vremenu završavamo ovaj pregled vesti. Hvala vam na pažnji i do gledanja, doviđenja.